Dobar dan, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i mađarski premijer Viktor Orban otvorili su 89. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu, čiji je ovogodišnji partner Mađarska, a koji će trajati do 27. maja. Otvaranju sajma prisustvovali su i ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, ministar finansija Siniša Mali, pokrajinski premijer Igor Mirović i drugi brojni zvaničnici. Ove godine na sajmu će premijerno nastupiti i Maroko. Posetioci sajma moći će i da vide izložbu poljoprivredne mehanizacije najnovije generacije koja će biti na otvorenom prostoru Novosadskog sajma gdje će se predstaviti članice poslovnog udruženja uvoznika i izvoznika poljoprivredne mehanizacije. Najskuplji eksponat ove godine biće na štandu kompanije ITN Group, a to je samohodni silažni kombajn marke Crown Big X model 680, čija je vrednost 450.000 evra. Manifestacija Gastro Srem, čiji je organizator turistička organizacija opština Stara Pazova, na inicijativu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam uz podršku pokrajinske vlade, turističke organizacije Vojvodine i Jugoinspekta Novi Sad, dobitnike priznanja najbolje iz Vojvodine, koje potvrđuje kvalitet u kategorijama proizvoda, programa, manifestacija i usluga. Na 89. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu danas je postavljen štand turističkog astronomske manifestacije Gastro Srem. Podsjetimo, ove godine manifestacija Gastro Srem će se održati 2. i 3. septembra na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Strapazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća danas je počelo prolećnu akciju odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine. Akcija čišćenja krenula je iz Podunavlja. Naredne subote, 28. maja, akcija će biti sprovedena u Novoj Pazovi, Vojki i Krnješevcima, dok će kabasti otpad u Staroj Pazovi i Golubincima odnositi 4. juna. Iz nadležnog preduzeća podsjećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčezi i slično, i mole građane da ne iznose šut i građevinski otpad. Iz Čistoće napominju da kabasti otpad iznesete u petak uveče ili u subotu do 7 časova ujutru ispred svojih kuća. Čistoća također apeluje na sugrađane da iskoriste ovu akciju kako se kabasti otpad ne bi gomilao na javnim površinama ostalim danima u mesecu kada se ta usluga naplaćuje ili pak završio na divljim deponijama. Akciju besplatnog odnošenja kabastog otpada Čistoća tradicionalno sprovodi svakog proleća i jeseni. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 23. maja od 8.30 do 14 časova bez struje će ostati celo naselje Golubinci. U okviru 9. po redu sportske olimpijade školske omladine Vojvodine, koja se ove godine održava u Zrenjaninu od 19. do 22. maja i koja okuplja oko 6.000 osnovaca i srednjoškolaca, fudbaleri gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove postali su šampioni osvojivši prvo mesto u futsalu. Čestitamo našim gimnazijalcima. Sutra vreme malo svežije i iznad većeg dela zemlje pretežno sunčano, u brdsko-planinskim predelima promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 13 do 17, najviša dnevna do 29 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.